Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Semom Fabricijem, sa kojim je razgovarao o evropskom putu Srbije i situaciji u regionu. Vučić je istakao da Srbija intenzivno radi na ispunjavanju evropske agende u cilju otvaranja novih poglavlja u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Obojica sagovornika su se saglasili da Srbija treba da radi energičnije na pregovaračkim poglavljima 23 i 24. Naglašavajući značaj unutrašnjeg dijaloga koji je pokrenut na njegovu inicijativu, srpski predsjednik je naglasio da je izuzetno važno da se čuje mišljenje svih u cilju otvorene razmene stavova. On je još jednom ukazao na to da će Srbija nastaviti da vodi odgovornu politiku kako bi dala značajan doprinos regionalnoj saradnji i stabilnosti. Dvojica sagovornika razgovarali su i o predstavljanju nacrta nove strategije koja se odnosi na proces proširenja Evropske unije, što predstavlja dobar znak za zemlje Zapadnog Balkana. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić ocenila je danas u razgovoru sa ambasadorom Japana u Srbiji Junichijem Marujamom da je predstojeća poseta premijera Japana Shinzo Abea Srbiji istorijski važna za dalje unapređenje međusobnih odnosa i dijaloga dve zemlje na najvišem nivou. Premijerka je podsjetila da Srbija i Japan imaju dugu tradiciju međusobnih odnosa i da su u protekloj godini učinjeni značajni koraci u saradnji dve države na svim nivoima. Prema predviđanjima Svetske banke, globalna ekonomija u ovoj godini ostvarit će rast od 3,1%, što bi bio najbolji rezultat u proteklih 7 godina. U tek objavljenom izveštaju te institucije očekuje se da će rast u Srbiji biti 3%. U 2019. srpska ekonomija bi prema prognozi trebalo da raste po stopi od 3,5%, dok bi u 2020. bio ostvaren rast od 4%. Američka privreda bi u 2018. trebalo da ima rast od 2,5%, kineska ekonomija 6,4%, dok se za privredu u okviru eurozone predviđa rast od 2,1%. 2017. godina je bila najuspešnija godina od osnivanja Razvojnog fonda Vojvodine, posmatrajući doprinos razvoju privrede Vojvodine, dok se uspeh ogleda u odobrenim i realizovanim kreditnim zahtevima po objavljenim konkursima fonda, izjavio je direktor Razvojnog fonda Vojvodine Goran Savić. Vrednost podnetih zahteva u prethodnoj godini bila je 1,41 milijardi dinara, a odobreno je 916,7 miliona dinara. Planirana sredstva za ovu godinu iznose 2,5 milijarde dinara, a pored kreditnih linija za kojima je vladala najveća tražnja u 2017. i koje su dodatno poboljšane, uvode se dva nova konkursa za pravna lica, preduzetnike i registar poljoprivrednih gazdinstava, dugoročni krediti za razvoj turizma i dugoročni krediti za podršku IPART projektima. Praznici i slave nisu samo vreme za druženje i radovanje, već i vreme kada je učestalo delovanje lopova. Kako nezvanično saznajemo, provalnici haraju ovih dana i Starom Pazovom. Prema nezvaničnim informacijama, u prethodne dve nedelje opljačkano je preko 10 kuća u Staroj Pazovi, jer upravo praznike, kada veliki broj građana negde otputuje i ide u goste, provalnici jedva čekaju. Znakovi poput "čuvaj se opasnog psa" su potpuno bezvredni, zaključena vrata također neće sprečiti lopove da uđu u kuću. U vestima jedna servisna informacija. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove na elektromreži u Starim Banovcima, zbog čega će u delu ovog naselja doći do dvočasovnog isključenja struje. Od 9 do 11 časova bez struje će biti stanovnici sledećih ulica: Dunavska, Bačka od brojeva 1 i 2 do brojeva 29 i 32, Gorana Šolajića, Jovana Jovanovića Zmaja, Miroslava Antića, Banatska, Cerska i Panovska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
Republički hidrometeorološki zavod Srbije upozorio je na jak jugoistočni vetar koji duva u Košavskom području Srbije sa olujnim udarima, čije slabljenje se očekuje tokom sutrašnjeg dana. Inače, prema prognozi, sutra će u Srbiji biti pretežno oblačno i malo hladnije, povremeno sa slabom kratkotrajnom kišom. I toliko za ove naše vesti. Vama hvala na pažnji.